Ograničenje na izvoz obogaćenog uranijuma u Sjedinjene Američke Države predstavlja simetričnu meru i neće naneti štetu interesima Rusije, izjavio je portparol predsjednika Ruske federacije Dmitrij Peskov. Ranije je preslužba vlade Rusije saopštila da je privremeno uvedena zabrana izvoza obogaćenog uranijuma u SAD, uz izuzetke koji se odnose na pojedinačne licence koje izdaje Federalna služba za tehničku i izvoznu kontrolu. Peskov: mere u skladu sa interesima Rusije. Na pitanje da li je odluka u skladu sa interesima Rusije i da li će uticati na eventualne kontakte predsjednika Rusije i SAD, Vladimira Putina i Donalda Trumpa, Peskov je odgovorio: vlada je detaljno analizirala ovo pitanje i razmotrila mogućnost uvođenja recipročnih mera. Odluka je u potpunosti usklađena sa našim interesima i ne nanosi nikakvu štetu. Radi se o simetričnom odgovoru. Zabrana je uvedena, ali u slučajevima kada je to u interesu Rusije, Federalna služba za tehničku i izvoznu kontrolu može doneti odluke o izuzimanju određenih isporuka iz ovog režima zabrane. Dakle, ne postoji nikakva pretnja interesima naše zemlje, istakao je Peskov. Smanjen obim uvoza ruskog uranijuma u SAD, prema podacima Američke statističke službe. SAD su posljednji put kupile ruski uranijum u julu ove godine za 109 miliona dolara. Ukupno, od početka godine američke kompanije su od Rusije nabavile obogaćeni uranijum u vrednosti od 574 miliona dolara, što je za skoro 32 manje u poređenju sa istim periodom prošle godine.